Univerzitet u Novom Pazaru u saradnji sa Departmanom za pravne nauke organizirao je međunarodni naučni skup na temu Pravni izazovi u 21. vijeku. Na početku prisutnima se obratio rektor univerziteta ističući da se način življenja brzo mijenja i dodao da je najvažnije da nauka bude u službi javnog interesa. Imamo dosta izazova što se tiče tehnologije, iz različitih oblasti, dalje su informacijone i komunikacijone tehnologije u pitanju, medicinske nauke, tako dalje, sve to omogućava sa tehnološkog aspekta mnogo više, ali je pitanje dalje s jedne strane pravno utemeljeno, a s druge strane prije svega dalje etički opravdano. A ono što je najbitnije o naučno-istraživačkom radu, što uvijek želim da istaknem, to jeste da nauka bude u službi javnog interesa, ne bude u službi jedne manjine koje će samo koristiti, nego da generalno publike, to jeste narod, bude imao korist od takvih ishoda. Rukovodioc Departmana za pravne nauke kazala da je 21. vijek donio ekonomske, političke, bezbednosne promjene. Vijek veštačke inteligencije, migracija, epidemija, novih oblika ratovanja, izazova terorizma i sukoba, ali je i vijek potrebe za uspostavljanjem čvrste veze između naučnih disciplina, jer se ove pojave i izazovi mogu multidisciplinarno posmatrati, a pre svega radi pripreme države i društva određenih mehanizama i potrebnih kapaciteta za suočavanje sa istima. Dodala da je posebna draž ovog naučnog skupa što su studenti bili u prilici da prisustvuju ovakvom događaju. Obaveza svake savremene države je da svoje krivično zakonodavstvo prilagođava društvenim promjenama koje generišu nove forme kriminalnog ispoljavanja. O novim oblicima krivičnih djela protiv platnog prometa u crnogorskom zakonodavstvu i evropskim standardima govorio je profesor dr. Velimir Rakočević. Jedan od oblika koji zahtijeva posebnu pažnju, dakle ne samo naučne, ne samo stručne javnosti, nego zaista u smislu fundamentalnog postavljanja na planu suzbijanja i sprječavanja, jeste upravo privredni kriminalitet. Dakle, kad govorimo o tim deliktima protiv platnog prometa i privrednog poslovanja. Ova grupa, dakle, krivičnih djela protiv platnog prometa i privrednog poslovanja, dakle, došlo je do značajnih izmjena, recimo u pojedinim inkriminacijama, i imamo neka potpuno nova krivična djela koja do sada crnogorsko zakonodavstvo nije prepoznavalo. Bojim se da se prilično zakasnilo, dakle, to su, molim vas, prevare u procesu privatizacije, prevare u osiguranju. Jedan od najočiglednijih problema sa kojima se suočava današnje društvo jeste vršnjačko nasilje. Razvoj savremene tehnologije omogućio je i pojavu i ubrzano širenje nove vrste nasilnog ponašanja među učenicima, elektronskog nasilja sa svim njegovim specifičnostima i sve veći uticaj i značaj takozvanog cyberbullyinga u posljednje dve decenije uz najverovatniji i njegov porast, sa sve većom dostupnošću interneta i sve brojnijim društvenim mrežama. Skoro četvrtina ispitanih učenika uzrasta od 9 do 17 godina doživjelo je vršnjačko nasilje u toku prethodne godine. Na internetu, to jest preko digitalnih tehnologija ili uživo. Skoro trećina dece i mladih uzrasta od 11 do 17 godina iz ovog istraživanja koje smo obavili je pristupilo web sajtu pornografskog sadržaja posljednjih godinu dana. Prevencija vršnjačkog nasilja najpre zahteva prepoznavanje i razumevanje ovog izuzetno složenog pojma na svim nivoima, i to od države, njenih propisa, preko društva i lokalne zajednice, sve do zaposlenih, roditelja, a i same dece. Na kraju, rektor Univerziteta u Novom Pazaru, profesor dr. Suad Bećirović, izlagačima uručio je sertifikate.